بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, a poglavlje je o vjerovanju, a 320. hadis od Jezida al-Fakira koji je rekao: opčinilo me je jedno haridžijsko mišljenje, to jeste pao sam pod uticaj te haridžijske misli, odnosno stava nekoga. Kaže: jednom smo u povelikoj grupi krenuli sa namjerom da obavimo hadž i potom izađemo među ljude. To jeste šireći tu ideju, jeli, napominju ovdje u komentaru da se na to odnosi. Došli smo u Medinu i zatekli Džaber ibn Abdillaha radijallahu anhu kako prenosi ljudima govor Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sjedio je naslonjen na stub, između ostalog spomenuo je i džehennemlije. To jeste, spomenuo je džehennemijune. Pa kaže: upitao sam ga, prijatelj Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je ovo o čemu govorite? Allah uzvišeni je rekao: onoga koga ti budeš u vatru ubacio, ti si već osramotio. Pa oni misle da, to jeste, ovaj stav sada postade jasan. Oni su smatrali, mislili da ko ode u džehennem neće ga nikad napustiti. Oni su mislili da samo nevjernici idu u džehennem. Pa to je tačno, samo nevjernici idu u džehennem vječno i zauvijek. A i ovi kriminalci od muslimana i muslimanki mogu da završe nekad u džehennemu. I ovo vidjeli smo na prošlom i pretprošlom predavanju, navodio sam te brojne hadise što spominje imam Muslim. Pa je on spomenuo, njemu kaže: kad god pokušaju da zbog teškoga jada iz nje iziđu, bit će u nju vraćeni. To jeste, nastavlja ovaj, ono što je spomenuto, znači, u Kur'anu, znači, u suri Al-Imran i u suri Es-Sejde, jel? Pa je ovaj povezao, znači spomenuto je da ponizuješ toga ako ga ubaciš u vatru, jer isto tako kad hoće da izađu, budu vraćeni. Pa nisu shvatili, jel, nisu znali hadis, ali Džaber ibn Abdillah radijallahu anhu, on je itekako to znao. Prema tome o čemu vi to govorite, kao okle to kod vas samo. Pa dobro, on je ashab Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, valjda on bolje od vas tabina zna, iako recimo niste potpuno zglajzali. I ovaj ovo radio zato što je htio istinu, on hoće da sazna istinu, kao mi smo tako mislili, tako stoji u Kur'anu, a nisu znali hadis, jel? Džabir radijallahu anhu je tada upitao: čitaš li ti Kur'an? Da, rekao sam. Da li si onda čuo za mekam Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to jest ono što će mu Allah darovati? Da, čuo sam, odgovorio sam. Vidimo kako odmah Džabir radijallahu anhu spomenu ovo, jel, čitaš li ti Kur'an, jer o čemu se radi? Prošli put sam, znači, samo evo ovo je dovoljno, kažem. Prošli put naveo sam hadis zadnji na predavanju, 319. od Džabir ibn Abdillaha radijallahu anhu, mada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: jedna grupa ljudi izaći će iz vatre i bit će potpuno sagorjeli osim kruga lica dok ne uđu u džennet. Znači, Džabir je već to znao, on je već to spominjao i prenosio. On je mogao odmah to da kaže, ali možda je primijetio šube i ljudi i nije prvi put da je čuo možda o havarđima, i to jeste o tim ljudima, a da je čuo hadis o tome, u to ne sumnjam. Jel? I onda odmah krene: znaš li ti za to, znaš Kur'an? Evo, odmah, pošto je ovaj spomenuo ajete, a nije spomenuo hadis, jer on njemu odmah mogu reći ovo što sam spomenuo na prošlom predavanju. Odmah je mogu reći: evo, čuo sam hadis i tako, jel? Ovo bi dovoljan dokaz bio, jel? Da izlaze iz džehennema i da ulaze u dženet kasnije. On njemu kaže dalje na ovo, rekao je: to je hvaljeni Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem položaj kojim će Allah izvaditi iz vatre koga bude htio. Znači, sad mu spominje neke stvari koje je teže shvatiti. Za ovo je dokaze što spominje Džabir, treba sad ovaj da razmišlja. Pa i tu ima hikmet i mudrost da mu spomene nešto što će ga ponukat na razmišljanje ovoga.
Pa u nekim situacijama to bolja tehnika nego da samo čovjek citira, ima ovo, ovaj dokaz, ovaj, samo to nekako prolazi kroz i odbija, on to tumači na neki drugi način. A ovako kad se spominje nešto o ovoj situaciji, što povlači sa sobom veću dozu razmišljanja, onda ovaj stane pa se možda prisjeti, ako iskreni, neki drugi ajeta po tom pitanju. Dalje kaže, zatim je opisao sirat čupri prezak ljudi preko nje, a potom rekao, bojim se da to nisam zapamtio, ali sigurno je rekao da će neki ljudi izaći iz vatre nakon boravka u njoj crni kao simsimove biljke. Zatim će biti bačen u jednu od dženetskih rijeka u kojoj će se okupati i izaći iz nje bijeli kao papir. Počeli smo se preispitivati govoreći, nemoguće je da šejh laže na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To su ove iskrene ove grupacije, neke počeci haridžijeta, ovi što imaju neke samostave haridžija, a ne ono da su zaluđeni tim, rekao im, neko im rekao, nego čovjek kaže, vidimo u ajetu, koga baciš u vatru, gospodaru toga se, znači, drugim riječima ponizio i tako se ispominje, kaže, kad pokušaju da izađe, ostaći ono, odakle sad to, pa onda kažu, pa ovaj čovjek ne može da laže. Oni, znači, možda u ovoj situaciji, tek tada, ne znaju oni toliko o Džabir ibn Abdillahu radijallahu anhuma, ko što mi znamo, znači o njemu, njegovom babu i tako dalje. Ne znaju oni vrline njihove. Tada, ko što mi znamo, ali opet kažu, pa nemoguće da ovaj čovjek laže, da ovaj šejh laže. Kaže, vratili smo se sa hađa, niko od nas više nije ni spominjao haridžije, svi smo se, kaže, pokajali osim jednoga čovjeka ili onako kako je rekao Ebu Nuaym. Pa, prvo je on, znači, spomenuo ove stvari što trebaju da razmišljaju ovdje, a onda ovo kad kaže sigurno je rekao, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje, što on nije bio siguran šta će prenijeti od hadisa, a onda kad kaže ovaj šejh sigurno, kad nemoguće da ovaj šejh laže, to jeste Džabir radijallahu anhu, i onda što se tiče Ebu Nuajma, kaže, on je bio učitelj Muslimovoga učitelja, zvao se Fadl ibn Dukejn el-Kufi, umro je 218. godine po hidžri. I ovdje vidimo, znači, ovdje velika pouka. I ovdje je vrlo bitno shvatanje ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi, znači, pred sobom imamo ovako dostupne hadise i odmah možemo iz zbirke da izvadimo i možeš odmah da otkucaš, pa ti lista čitava dođe hadisa i preko kompjutera i tako da onda imaš i po ovim aplikacijama hadijske zbirke, vel? Pa možeš da izvadiš i da što ti treba za ders da pripremiš ili za knjigu kad pišeš ili za nešto da dokažeš, jel? Ali ovo je, znači, druga tehnika i metodologija kad se priča s ljudima, znači uživo, licem u lice. Tako da tada ne ide isto ko što bi u knjizi. U knjigu da. U knjigu kad ide, onda evo, ovo su svi ajti ili svi hadisi po tom pitanju i to je najbolje. Jel? Sad ovako kad se sreću ljudi, kad se priča s njima, kad se davaju savjeti, nije tako. Mora se malo taktika promijeniti. Treba više govoriti, znači objašnjavati, a manje navodi tekstova, da ovi ne bi odbijali, da ne bi im se to pomutilo. Znači, nisi došao tu da se oholiš, da kažeš kako znaš 50 hadisa na pamet o toj tematici, nego bitno je da ovoga skreneš sa krivog, da ga uputiš na pravi put, da mu kažeš ono kako je u Kur'anu i Sunnetu. I ovo vidimo da je to normalno urodilo plodom. Ko je iskren bio od ovih ljudi, dođe prije ili kasnije do istine. Jel? Ako je iskren, dođe do istine, jel? Ako traži istinu, pa fitrom će je prepoznat svojom i prihvatiti. Jel? Pa je to jedna ovdje vrlo bitna stvar što se može spomenuti. Onda isto što se tiče držanja govora ovako na predavanju, znači dersovi neki ili hudba. A petkom nikad ovako ne bi mogao da govorim. Prvo, ne ide ni ova tematika ovako, a kad bi morao ovo nešto da spomenem, onda ne bi ovako normalno detaljno objašnjavao. Tada, kad je hudba, petkom, a ona ne bi trebala da bude više od 15 do 20 minuta, ali najbolje zna govora. I tada onda se spominju, jeli, hadisi, mogu se citirati, jeli, malo manje komentara. A ovako kad su dercovi, ovo je šerh, Sahih Muslima, ovo ne može se očekivati, ne bi trebalo da bude malo. Treba zastati kod svake ove fraze, ako je bitna neka riječ da se objasni, da se kaže, bar u nekoliko riječi. Jeli. Dalje. Sljedeći onda hadis od Enesa radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, iz vatre će izaći četvorica i bit će dovedeni pred Allaha uzvišenog. Jedan od njih će se okrenuti i reći, gospodaru, kada si me izveo iz vatre, nemoj me u nju ponovo vraćati. Pa će ga Allah spasiti vatre. Znači, ima poniženje i vjerniku što je otišao u džehennem. To može biti. Ovo što spominju ovi za ajet koji se spominje u suri
jeli, Alo Imran, nije to nikak problem, jeli. Koga ti uvedeš, znači, u vatru, ponizio, jeste poniženje i vjerniku, ali nije ko što i nevjerniku da vječno i zauvijek ostane. I tako dalje. Tako da, ima je uputu čovjek, puno je griješio, teški je, znači, griješnik, bi vidimo koliko Allah subhanahu wa ta'ala mnogo i puno grijeha oprašta, i to na razne načine. Ako čovjek ima neki problem psihički, fizički, dobija oprost grijeha, ako ima neko hronično oboljenje, sabura i ima oprost grijeha, onda činjenjem dobri djela, brišu se loša djela, jel? I tako dalje. Onda, sljedeći rivajet od Anesa radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah uzvišen će na sudnjem danu okupiti ljude, ljudi će se zbog toga zabrnuti, a Ibn Ubejde kaže, pa će ljudi biti nadahnuti. Prije nego što nastavimo ovdje dalje, kažem za ovaj rivajet ovdje što je spomenut, ništa više nema, jeli, nastavak, nego samo kaže da će biti iz vatre, znači, izvedena četvorica, jedan od njih će se okrenuti i reći gospodaru, kad si me izveo iz vatre, nemoj me u nju ponovno vraćati, pa će ga Allah spasti vatre. Ovoj drugoj trojici ništa nije spomenuto ovdje, jel? Dalje, spominje se, znači, ovo nadahnuće, i onda komentar ima ovdje. Kaže, Allah uzvišeni će ljude na sudnjem danu nadahnuti da mole za šefat. To podrazumijeva da Allah uzvišeni u srce nekog svoga roba usadi volju i želju za činjenjem nekoga dijela. Ovo je još jedan argument Allahove neizmjerne milosti prema svojim robovima. Vidjeli smo tamo da mu gospodar još govori i podučava ga, znači šta će tražiti da dobije u dženetu da se zadovolji čovjek. Vidjeli smo na prošlim predavanjima. A što se tiče ovdje, ima razni vrsta objava, ne samo, znači, poslanicima, nego ono nadahnuće što dođe ljudima, pa su nadahnuti havarijuni. A Isa alejhis salam, to se spominje u Kur'anu, je li ista ona riječ od vahi, je li glagola vahina, isto tako gospodar je objavio, to jeste nadahnuo i pčele, isto tako nadahnuće došlo i majici Musa ovoj, pa nisu poslanici bili ni havarijuni, normalno nisu ni pčele poslanici ljudima, a nije ni Musava majka bila poslanica, jer nema žena poslanica nikako, znači, u islamu, tako da ima i to, a onda se spominje, znači, da je Allah dao hikmet, mudrost Lukmanu, jeli? Pa nije poslanik, nije dokazano ni to, znači nema dovoljno jak dokaz. Isto tako se tiče Dhulkarnejna, gospodar mu je dao blagodati, a ne poslanstvo. Što se tiče El Hidra, isto gospodar mu je dao neko znanje po kom je on radio, a nije dobio poslanstvo, jel? Onda imamo tako nadahnuća i onome dječaku, jeli, koji onome tagutu govori da skupi ljude i da ga ubije na takav i takav način, jel? Pa taj isto mladić je dobio neku vrstu nadahnuća, Allah najbolje zna, jel? I to su neke stvari, jeli, ali ovo se samo smije spomenuti i reći za one slučaje što znamo iz Kur'ana i Suneta. Ko tvrdi da nima neki njegov šejh koji dobija neko nadahnuće direktno od gospodara, tekviri se i taj i njegov šejh koji to tvrdi, i taj ko prenosi, i tekviri se onaj koji ne tekviri take ljude. Ne može se dozvoliti da neko izlazi van šerijata Muhameda sa sve da pričaju svašta o vjeri, da sebe proglašavaju nekim evlijama, svecima i tako dalje. Da ne ide to. Ko su Allahu evlije? Pa to je svaki vjernik i vjernica, to je poznato iz Kur'ana. Oni koji vjeruju i koji se Allaha boje. Vjerovanje, to jeste ispravno vjerovanje iz Kur'ana i Suneta, to otpada, znači ovi mistici, sufi otpadaju iz toga, nisu oni ti koji ispravno vjeruju. A onda i koji se Allaha boje, pa da se boje Allaha ne bi lagali na gospodara, da se boje Allaha ne bi lagali na Allahovu knjigu i tako dalje. Prema tome je to jasno, jasno odmah ko jeste, a ko nije od takih. Ko to drži, govore o islamu satima i satima, a jedva da spomenu poneki rivajet koji je obično izmišljen. Izmišljen, znači, rivajet, nema osnova nikakvoga, znači. Toliko slabe stvari nisu čak ni u knjigama. Nisu slabe rivajeti u knjigama Ehli Suneta. Kao ono, zabilježili mu hadisi da kažu, ovo je zbirka slabih rivajeta, da se zna koji su slabi rivajeti. Da se zna koje su slabe ravi radi pouke.
Pa ne, toga nema, nego iz izmišljenih knjiga su, znači, uopšte, ne zna, knjige ne znaju, ne zna, ne znamo porijeklo, dakle su knjige, a ne poznate autori. A kamo li ima neki rivajt, ono, recimo, neki meudu rivajt kod Ibn Mađa ili nešto slično. Ovo što se tiče, znači, i tada ima jedna vrsta nadahnuća, jel? Dalje, te će reći, kada bismo zatražili da se neko zauzme za nas kod našega gospodara, kako bi nas izveo sa ovoga mjesta. A mi već znamo, znači ovo će ljudi tražiti, mi već znamo ovome. I ko je određen za šefat i kako treba ići, to sam već spomenuo. Pa nisu ni ovi poslanici znali osim Isa alaihi salam, on kaže da idu do Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, da je on za to. Pošto Isa alaihi salam znaće Kur'an i Hadis na pamet, kao što je znao i Tevrat i Inđil, to se spominje u Kur'anu. A ovi drugi poslanici nisu to znali. Zato kaže Ibra Adem, idite kod Nuha, Nuh kaže idite kod Ibrahima i tako dalje. Ima više rivajeta po me pitanju, sad ću navesti, znači, taj hadis. Tako i za ovo treba nadahnuće, Allah najbolje zna, opet nekim možda ljudima, a mi koji smo ovo čitali, znači, ako sad ne znamo, ako se sve ovo nosi, znači, na, ovo znanje od memorije tamo, na ahiret, i onda ako, znači, ne bude tako teška situacija, znači, pa da ljudima ne pada na pamet ili teško se mogu sjetiti, pa onda treba doći, znači, posebno Allahova milost, to je sad nešto drugo. Ali inače, mi koji znamo ove hadise i čitamo, i znamo da šta nam je očekivati. Čitali smo, znači, hadise, ja sam već o tome drsove držao hadise u dešavanjima u kaboru, u Berzehu. Onda imamo dosta hadisa što govore o kijametu, dešavanjima na sudnjem danu. Ima i ajeta, ali hadisa ima mnogo više. Opis dženeta i džehenema isto imaju u Kur'anu, imaju u hadisima. To smo već navodili, jel? Tako da za nas nema tih iznenađenja, za ljude koji su čitali znamo šta nam je očekivati. Jel? Dalje, neki ljudi što nisu čitali, nisu znali, a umrli su kao muslimani, ne znaju ove detalje, tako da njima to iznenađenje. Vide ovo, vide, znači, sira čuplju, šta je ovo, pitaju se, a mi smo čitali. Spominju se kuke, ima opis toga mosta, jel? Nismo ga vidjeli. Ali ima opis njegov, znači, ako vidimo, to je to, znači, očekujemo da će biti most preko koga se mora proći. Mora se preko njega preći. Ima kuke, železne i tako dalje, to spominje u hadisima. A ovi što nisu čitali, što ne znaju, to njima je sve to iznenađenje. Pa tu isto prednost onoga koji zna i koji ne zna. Ovaj zna šta mu je očekivati. Dalje, onda će ljudi otići Ademu, ali i selam, i reći mu, ti si Adem, otac čovječanstva, Allah te stvorio svojom rukom i u tebe udahnuo od svoga ruha. Znači, stvorio ga svojom rukom. Vidjeli smo na prošlom predavanju, jel, spominju se još neke stvari što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svojom rukom, direktno. Znači, nije samo rekao budi ono bude, nego baš svojom rukom stvorio to gospodar, jel. I imamo to u hadisu pod brojem 312, vraćam se na to. Allah uzvišeni je kazao, znači, ovaj hadis kuci, dio toga, jel, to jeste Allahov govor, a nije dio Kur'ana. To su, kaže, oni čije počasti sam ja svojom rukom zasadio i zapečatio ih. Nije ih oko vidjelo, niti uho čulo, niti ih je čovjek mogao zamisliti. Znači, neke posebne blagodati ne može, ni na pamet nam nije palo. Što je gospodar pripremio za sve iskrene robove. I ovdje se spominje, znači, svojom rukom. Pa se potvrđuje ta osobina i svojstvo, kao što sam rekao. Tako i ovo isto ovdje. Znači, Adem alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svojom rukom, a kaže i udahnuo od svoga ruha, ovdje riječ svoga je napisana velikim slovom S, pa to nije, znači, dio gospodara, nije taj ruh, duša, čovječja, nije od božanske prirode, nego jeste, znači, u Allahovom vlasništvu. Pa je Allah njen gospodar, Allah je stvoritelj toga. Isto ko se kaže Bejtullah, Allahova kuća, Allahovo vlasništvo, ili ko se kaže u Kur'anu Erdullah, Allahova zemlja. Znači, čitava zemlja, jel? Čitava i zemaljska kugla. A nije dio gospodara, jel? Nije dio Allahovog bića. Tako da ima razlika između stvorenja i stvoritelja. A ovo koriste ovi kafiri. Neki ovi što vjeruju u Vahdetul Vudžud, to je učenje da samo postoji stvoritelj. Da samo Bog i postoji. Da nema razlika između stvorenja i stvoritelja. Bilo je takvih kafira, pa su ih muslimane procesuirali i kad bi vidjeli da nisu nenormalni ljudi, onda bi ih likvidirali. Jer ludog čovjeka
ne treba onaj kažnjavati. Kad je mahnit, kad, znači pero se diglo. Dalje kaže, naredio je melekima da ti učine, to jeste te ste učinili seđdu, zauzmi se za nas kod svoga gospodara, da se pomjerimo sa ovoga mjesta. Znači, traže ljudi od Adem alaih salam da on zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala da počne suđenje. O tome se radi. To je kontekst iz drugih hadisa, se zna, jel? Pa vidimo da tada se može tražiti od nekoga dovom. Danas ko bi tražio od Adem alaih salam pomoć, takav bi bio kafir, zato što ga Adem ne čuje. Kako bi ga čuo kad bi stotine miliona ljudi tražio od Adem alaih salam pomoć? Kako bi čovjek mogao čuti? Bez da mu ovi nisu pripisali neke božanske osobine i svojstva. Pa pošto su to uradili, zato jesu kafiri. Kako može jedan čovjek koji je umro čut molitve i molbe miliona ljudi i još da im pomogne? Šta im to može dati? Kakvu to moć ima? Pa on reče na to, Adem alaih salam, nisam vam ja za to. Znači, nije mu došlo objava da je znao da je Muhammed s.a.v. zato on bi rekao, odmah idite kod njega. Kaže, on će se sjetiti grijeha koji je počinio, iako mu ga je gospodar oprostio, i postidit će se svoga gospodara, pa će reći, idite Nuhu, on je prvi poslanik koga je Allah poslao. To jeste prvi Ar-Resul, mada je i Adem a.s. en-Nebi, jel? Pa da je znao, znači, da je Muhammed s.a.v. za taj šefat glavni i određen, on ne bi ljude slao kod Nuha, ali on zna vrijednost Nuha, pa im dava taj savjet. Pa zašto se može od njega dova tražiti? Zato što je živ tada i on, i živi su i ti ljudi, i oni su kod njega, i gledaju ga, i pomoć koju od njega traže, znači da on dovi, da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da počne suđenje. Jer ovi znaju da mora biti suđenje. Vjernici to znaju. Ali očito da nisu znali hadise. Da su znali ovi što traže hadise, ne bi išli kod Adem alaih salam. A onda u nekom kontekstu to se i moralo desiti svakako. Tako da, nadam se da sam bio jasan, jel? Ne mogu svaki put da ponavljam ovaj događaj, jer kad se sjetim koliko sam puta kroz predavanja uz radni hadijski zbir kao objašnjavao, to je nekoliko sati. Ne mogu sad sve u 5 minuta, ono što sam možda 5 sati o ovome događaju priču. Dalje, šta još treba napomenuti ovdje? On spominje svoj grijeh, jeli, što je jeo zabranjenoga drveta, mada mu je oprošteno to znamo. Ovo je dokaz da i poslanici mogu počiniti neke manje grijehe, prestupe, ali oni su opet bez grijeha zato što se pokajali, što im je gospodar oprostio. Pa su bezgrešni zato što su na tome stepenu imana, a ne zato što su bezgrešne prirode da nisu mogli pogriješiti. Nema tako, taki su meleki. Begavi, kaže Adem ali Selanća, kaže ovim riječima, željeti kazati im, nisam ja na tome stupnju, niti u tom položaju na kojem vi mislite da jesam. Ja sam daleko od toga da se uzimam za nekoga. Ali može se on uzimati za nekoga. Nije tačan ovaj komentar. Mogu ljudi koji su slabijega imana i položaja kod gospodara se uzimati. Znači, šehidi. Šehidi, znači, koji nisu poslanici i vjerovjesnici, a ljudi su, znači, koji su pali kao šehidi, oni nisu na nivou Adem alaih salam. Pa ovdje muslimani traže od Adem alaih salam da on dovi, da on traži od Allah subhanahu wa ta'ala za njih dovu, pošto se poslanicima uslišava dova. Kad kažemo poslanik i vjerovjesnik, mi to koristimo na našem jeziku neizmjenično, pa to nije problem, ali je drugčije u arapskom jeziku kad se kaže en-nebi i kad se kaže er-resul, jel tu ima razlike. Er-resul je kao veći stepen. Što se tiče odabira, jel, još odabrani od drugih poslanika, jel? Jedan poslanik od drugih, odlikovan, znači i ti. Tako da nije to samo ovdje ko što Begavi kaže da on misli ja nisam na tome stupnju. Tačno je da nije na stupnju, ali da je znao da je Muhammed sasvim zato određen, on bi odmah rekao idite kod njega, ne bi rekao idite kod Nuha, jel? Kaže, ovaj hadis nije dokaz da vjerovjesnici i poslanici čine grijehe. Zato što grijesi svih vjerovjesnika spomenuti u ovome hadisu ne potpadaju po tu vrstu. Kaže, Adem alaih selam je učinio grešku iz zaborava. Nije, znači, ovo tačno što pričaju, nego oni su, njima se pobrkalo u glavi šta znači bezgrešnost poslanika. Oni su bezgrešni zato što su se pokajali, gospodar im oprostio grijeh i to se spominje u Kur'an da im je oprošteno. A oni su pobrkali to sa bezgrešnom prirodom. Tu ih je đavo prevario. To ih je Sotona prevarila. Ne bi te obučinio, ne bi se kajao da nije počinio grijeh. I valjda Adem ali selam zna je li počinio grijeh ili nije. I je li mu gospodar oprostio ili nije. Tako da je ovo pogrešno što oni ovdje spominju, zato što su oni nakarado naučeni.
nakaradno su podučeni, naučeni nakaradno, nakalemljeni, što se kaže, metafora, naopački ovi ljudi, jel? Oni su čuli da su bezgrešni poslanici, to je tačno, nemaju grijeha, oprošteno im, a ne da im je priroda takva. Muhammed sa sedem kaže, svaki čovjek griješi. Dalje, to je jedna greška ovdje za kide kod ovih ljudi. Dalje, Nuh alejhi selam, zato što je, kaže, na taj način, kaže, Adem alejhi selam učinio grešku i zaborava Nuh, kaže, zato što je na taj način protumačio okolnosti. Ama nije ni to tačno. Pogledaj, pročitaj ajet pa će ti jasno biti. Dalje, Ibrahim alejhi selam je koristio aluzije i svojim riječima ukazivao na nešto drugo radi općega dobra, dok je čovjek kojeg je Musa alejhi selam ubio bio nevjernik, a i Musa alejhi selam je to učinio nenamjerno. Znači, pogrešan primjer oni navode što se tiče ovoga svega, jel? Ali sad nema vremena na ovome desu, jel? Hoću da završim hadis, prije nego što moram des da završim. Dalje, kaže, u ovome argument da treba preporučivati, upućivati na onoga ko zna i sposoban je u nečem, onaj ko upućuje na dobro istije kao onaj koji čini dobro. Ovaj dio ovdje je mudrost, a ovo gore znači nekako suviše proizvoljno. Dalje, mada ne kažem da je pogrešno. Dalje, komentar, može se postaviti pitanje o mogućnosti kontradiktornosti između ovoga hadisa, činjenice da je Adem alejhi selam bio prvi vjerovjesnik, također i njegov sin Šit i Idris. Ovo Šit što se spominje, znači on se ne spominje u Kur'anu, to treba potvrda da je on bio poslanik, isto kao što govore da je i Jusufov brat Benjamin ili Binjamin, kako kažu, bio poslanik, pa nije tako, to znamo iz hadisa, kad Muhammed s.a.v. je upitan ko su najbolji ljudi, pa dava odgovor iz perspektive poslanstva, pa kaže Jusuf. Da je još neko bio tako, rekao bi Jusuf i njegov brat. Zašto? Pa poslanik Jusuf, pa poslanik mu babo Jakub, pa poslanik mu djed Ishak, alejhiselam, i poslanik mu i pradjed Ibrahim, alejhiselam. Jer da je još neko bio, rekao bi Muhammed s.a.v. Jusuf i njegov brat. Ali nije tako. Pa to su uzeli pogrešno od Benu Israila, kazivanje, i ovo isto Šit. Ne spominje se u Kur'anu. Kao poslanik treba dokaz, ali se spominje Idris, to je tačno. Dalje, koji je prema nekim predanjima živio prije Nuha, ali i selama po drugima bio jedan od vjerovjesnika Benu Israila. Dalje, Ibn Hadžar navodi različite mišljenje islamske uleme kao pojašnjenje na što se zapravo ovim hadisom ukazuje. Grupa islamske uleme pojašnjava da se odnosi na Nuha, ali i selam, koji je poslije potopa poslan svim stanovnicima zemlje, što nije bio slučaj sa prethodnim vjerovjesnicima. Drugo mišljenje je da su ta prethodna trojica spomenuti bili vjerovjesnici, ali ne i poslanici, jer postoji razlika među vjerovjesnika i poslanika, znači riječ Er-Resul je Nebi, Er-Resul je i Nebi, dok svaki Nebi nije Er-Resul. Dalje, oni, to jeste ljudi, otiće Nuhu alejhi selam pa će im reći, nisam vam ja za to, sjetit će se svoga grijeha koji je počinio i zastidit će se svoga gospodara. I ovo je znači sasvim jasno u hadisu, oni lažu da poslanici ne mogu da počinje male grijehe i prestupe, kad se to desilo. Dalje, idite Ibrahimu alejhi selam, njega je Allah uzeo za prijatelja. To je njegova posebna titula, iako i drugi poslanici, vjerovjesnici, nisu Allahovi neprijatelji. Dalje, doći će Ibrahimu alejhi selam, pa će im on reći, nisam vam ja, zato sjeća se svoga grijeha koji je počinio i zastidit će se svoga gospodara. Idite Musa alejhi selam, sa kojim je Allah razgovarao i dao mu Teurat. Doći će Musa alejhi selam, ali će im on reći, nisam vam ja, zato sjeća se svoga grijeha koji je počinio i zastidit će se svoga gospodara. Idite Isa u Allahovu ruhu i njegovoj riječi. Doći će Isa a.s. Allahovom ruhu, to jeste udahnutoj gospodarovoj duši, isto je li ono budi i bio je, jer nije imao oca, i njegovoj riječi. A i Adam a.s. nije imao ni oca ni majku. Pa će im on reći, nisam ja, zato idite Muhammedu s.a.s. to jeste robu kojem su oprošteni i prijašnji i potonji grijesi. Znači ti mali grijesi što mogu da počinje poslanici, to je oprošteno, znači Muhammedu s.a.s. I ovo je sve jasno, znači ovo je nakaradna akida kod ovih, već sam o tome prije govorio, ponovo ponavljam, satima i satima je bilo priče. Dalje, također se kad spominje mišljenje da je Adem alejhi selam bio zadužen za svoje potomke, koji su bili svi vjernici, dok Nuh alejhi selam prvi poslanik koji je poslao nevjernicima da ih pozove u obožavanje Allaha, a Allah najbolje zna. Znači ima tako mišljenje da se prvi put kufr širk pojavio u vremenu Nuh alejhi selam. Dalje, onda komentari na ovo što je rečeno, na ovo znači da će se zastiditi sva gospodara, isto svaki put kad ovo kažu, i na kraju ovo što sam rekao, znači oprošteni i prijašnji i potonji grijesi, to se zna iz Kur'ana isto. Dalje, u drugom predanju ovoga, kaže hadisa, navodi se da Ibrahim alejhi selam spomenuo tri laži koje je kazao tokom života. Ibn Hadžar pojašnjava
to pa kaže da se zapravo ne radi o pravim lažima, jer su to aluzije koje se mogu dvojako tumačiti, ono što se obično u narodu kaže kao bijela laž. Ali su, kaže, nazvane lažima zato što onome koji sluša izgledaju tako. Znači, oba dvije te stvari, dvije nisu, a jedna stvar je, znači, ta manja laž. Rećemo ovako, kaže, kada ja, nastavlja komentar, kada je Ibrahim alejhiselam rekao ja sam bolestan, kaže, to se može tumačiti kao i da je rekao ja ću ustati. Nije, znači, to ni bila laž. To, on se razbolio kad je vidio, to smeta, boli čovjeka, znači, pa se od toga razboli to što vidi kako ovi kufrši čine, i to nije problem bio. Problem je bio to što je slomio kip i rekao, slomio sve, ostave najvećeg, rekao ovaj najveći je to učinio. To je, a ne ovo. I ovo nije problem što se dvojako može protumačiti. Dalje, kad također može značiti da je on mislio ja sam bolestan, odnosno nemam argumenata da učinim to što vi kažete, jer se u hadijskoj terminologiji slab argument naziva sakim, neovi prenosi mišljenje neki da Ibrahim alejhiselam tada imao temperaturu, pa je to iskoristio kao libi da ne ide s njima, znači ne ide u njihove te paganske obrede i tako dalje. To znači ovo drugo što kaže neveli može biti, a ovo gore su ovi pretjerali u nekim ovim mišljenjima i komentarima. Znači. Dalje, što se tiče, kaže, optužbe da je to uradio najveći od kipova, ovim je želio, kaže, pobiti stavove svoga naroda koji su govorili da kipovi mogu donijeti dobro i zlo, te ih je on usmjerio na njega i zatražio od njih da ga pitaju, pa im, to jeste ako im to može potvrditi ili negirati. Pa se oni sami rekli, ti znaš da ovi ne govore i tako da je. Znači, jedino je to bilo. Dok ih je podučavao, rekao, to je ovaj veliki uradio. A ovo drugo, ja sam bolestan, to nije ni grijeh nikako, to je dvojako. Jel? Izjava isto da mu je Sara sestra, kazana je, kaže, u smislu da mu ona sestra u islamu, i to ispravno, jer bi ga ovaj odmah ubio. Jel? A mogo je da mu nije bila, znači, da mogo je, znači, i slagat. Jer pod prisilom, znači, ubit će ga. Ko ti je ta žena? Ako kaže, žena ubit će ga, hoće da je siluje. Ako kada mu je sestra, pa ni oni ne uzimaju sestra, kao nije problem onda da uzme sebe kao robinju ili nešto. Tako da u takvim situacijama i mogu je da kaže laž. Jel? E sad imaju neki drugi propisi što se tiče da poslanici ne mogu to u stvari da kažu, da iskoriste, to se odnosi kao samo za nas. Poslanici ne mogu čak ni pod ikrahom, ni pod prisilom da povuku to, zato su bili ubijani. Tako da i to neki spominju radi hadisa da su vjerovjesnici, to jeste nasljeđeni, ili da su učenjaci nasljednici vjerovjesnika, kaže da to se odnosi na ove velike učenjake u tako nekim posljednim situacijama, pošto su oni sljedbenici tako poslanika, da ni oni ne mogu povući mišljenje, povući fetvu neko i tako dalje. Onda još komentar, kaže, u drugom predanju stoji da će Musa ali selam sjetiti se da je ubio čovjeka u Egiptu i reći ubio sam čovjeka čije ubistvo mi nije bilo naređeno. Znači, ima to i onda doći će do Muhameda s.a.v. Kaže, ja ću zatražiti dozvolu da se obratim gospodaru, te će mi biti dozvoljeno kada vidim Allaha uzvišenog, pašću mu na seždu i tako ostati dok on bude htio. Znači, ovdje već tada je, znači, potvrđeno viđenje gospodara. Jel? Onda će biti rečeno, Muhammede, podigni glavu, reci to što kažeš, to jeste to što hoćeš, što treba da kažeš, bit će čuveno, to jeste čuće se ono što tražiš, bit će ti udovoljeno, to jeste uslišana dova, zauzimaj se i zauzimanje će ti biti primljeno, to jeste tvoj šefat. Onda ću podići glavu i zahvaliti Allah onim riječima kojima me on podučio, što znači da to će tada doći, Allah najbolje zna te neke dove i zikrovi, jeli? Dalje onda će se, to jeste onda će se zauzimati i bit će mi određena skupina, te ću ih izvesti iz vatre i uvesti u dženet. Onda će se, to jeste onda ću se vratiti i ponovo pasti na seždu, ostaću koliko Allah bude htio, onda će mi biti rečeno, Muhammede, podigni glavu, reci to što kažeš, bit će čuveno, to jeste čuće se ono što tražiš, bit će ti udovoljeno, zauzimaj se, zauzimanje će ti biti primljeno, znači ponavlja se ovo. Onda ću podići glavu i zahvaliti Allahu onim riječima kojima me je on podučio, onda ću se zauzimati, bit će mi određena skupina, te ću ih izvesti iz vatre i uvesti u džene, znači spašavanje muslimana koji su otišli u džehennem, i oni su najpreči šefata, jel? Dalje, ne znam šta je bilo treći i četvrti put. Dalje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nastavlja gospodaru, u vatri su ostali samo oni koji je Kur'an tamo zarobio, odnosno oni koji su po Kur'anu vječno u vatri. Znači, ostaju samo mušici kafiri. Ebu Ubejd u ovoj verziji kaže, kad da je rekao, to jeste učinio
im obavezni boravak u vatri. Znači, po Kur'anu im nema oprosta. Znači, to su oni koji su umrli kao mušici, kao kafri, kao nevjernici. I to je to, jel? U to potpadaju i ovi ateisti, potpadaju ovi, znači, partijaši, novotari, sektaši, mezhebaši i tako dalje. I ovi što su navodno ispravno vjerovali, nisu radili, znači, ovi što nisu klanjali namaz i zekat, da išli na hađ i nisu htjeli da postaje Ramazan, takvi su isto kafri, to je dokazano ajetima i hadisima, o tome sam prije pričao. I još ima jedan ovdje komentar, kaže, u ovoj verziji hadisa ne spominje se da Isa a.s. naveo neki od svojih grijeha i ovi pod navodnim znacima spominju grijehova, znači drugi su imali grijehe, to je jasno, ali Isa a.s. navodi, kaže, ali u drugom predanju koje bilježi imam Tirmizi stoji da Isa a.s. rekao, ja sam obožavan mimo Allaha, mada on nije kriv za to. Postavlja se pitanje zašto on to spominje, jel? Kaže, u predanju kod Ahmeda i Nesaije, kaže, ja sam uziman za božanstvo mimo Allaha, on će se zastidjeti kršćanske potvore da je on Allahov sin, pa se neće moći zauzimati za ljude. Znači, uopšte, on, njima je bilo oprošteno, znači, nego njima nije data ta počast, dato je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Oni su mislili, poslanici, vjerovjesnici, da ne mogu, oni za to nisu. A nije im došlo objava da su za to. A kao što znamo, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao tako neke manje prestupe, to se spominje u Kur'anu, jel, ono, namrštio se, znači, toga je Allah subhanahu wa ta'ala ukorio, isto ono, preče da se Allaha bojiš po pitanju razvoda, jeli, Zejda od njegove žene i tako da spominju se tako neki detalji, jeli, a sve drugo je, znači, ono, bilo na bazi iždihada, tako da nema, po pitanju toga nema, znači, grijeha, normalno, to je ono što se mora desiti, znači, moraju, ono, greška, kad pobrka koliko rekata je klanjao, to se mora desiti svakako. On je ljudi kao i mi smo takvi, znači zaborav taj, to se mora desiti. Ne zna, gajb Muhammed sa osalem isto je, to znamo. To bi bilo to, jel, prošli, u sljedeći put ću inšala nastaviti, onda ispomenut ću ovaj jedan poduži komentar ovdje što ima. Inša Allah. Subhanek Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilaik.